Sneg pada u celoj zemlji, službe u stanju pripravnosti, na pojedinim putevima saobraćaj otežan. Nastavljeni pregovori u Briselu, na agendi zajednica srpskih opština i drugi neprimenjeni dogovori. U Slovačkoj ubijen istraživački novinar, država nudi 1 milion evra za informaciju o zločinu. Sneg umerenog intenziteta pada na gotovo celom području Srbije, zbog čega se saobraćaj u nekim mestima odvija usporeno i otežano, a sektor za vanredne situacije MUP-a Srbije, kao i ostale nadležne službe, prate situaciju. Načelnik uprave za upravljanje rizikom sektora za vanredne situacije Živko Babović kaže da su putni pravci prvog prioriteta koji su i najfrekventniji prohodni. Kako je naveo, vozačima se savjetuje oprezna vožnja. Mehanizacija je na pojedinim destinacijama otežan rad zbog nanosa. Babović je rekao da nema problema sa elektrosnabdevanjem u Srbiji. VD direktora Puteva Srbije Zoran Drobnjak kaže da je više od 700 vozila i 400 mašina angažovano na čišćenju snega. Putari rade 24 sata dnevno po četvrtom stepenu angažovanja. Nigde nema problema, svi putevi prvog i drugog reda su prohodni, rekao je on. Granični prelazi su takođe prohodni, kao i putevi preko planinskih centara poput Zlatibora i Kopaonika, kaže Drobnjak. Putevi Srbije apeluju na vozače da koriste zimsku opremu i poštuju saobraćajne propise. Predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker i komesar za susedsku politiku i proširenje doputovali su u Beograd, gde će razgovarati sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Evropski zvaničnici su u poseti regionu, Juncker prvi put u mandatu predsednika Evropske komisije, a cilj je predstavljanje nove strategije proširenja i, kako navode u Briselu, obnovljene dinamike i interesa Evropske unije za region. Junckeru i Hanu u sredu će se pridružiti i šefica diplomatije Evropske unije Federica Mogherini, a balkansku turneju Evropska trojka završava 1. marta u Bugarskoj, gde će zajedno sa premijerom Bojkom Borisovim biti organizovan ručak za lidere zapadno-balkanske šestorke, kojim će prisustvovati i predsednik Srbije. Portparolka Evropske komisije Maja Kocijačić izjavila je da je na agendi radnih grupa Beograda i Prištine u nastavku dijaloga zajednica srpskih opština i drugi neprimenjeni dogovori, kao što su energetika, most u Mitrovici, sloboda kretanja, integrisano upravljanje granicama. Ona je dodala da delegacije na dvodnevnom sastanku, koji je počeo danas prepodne u Briselu, vode Marko Đurić i Avni Arifi. Na pitanje Tanjuga da li se razgovara o novom nacrtu zajednice srpskih opština, kako je najavila prištinska strana, Kocijančić je rekao da se razgovara o zajednici, odnosno asocijaciji, ali da se trenutno ne može dati više detalja. Uz opasku da je u pitanju prvi sastanak na tehničkom nivou posle dužeg vremena, Kucijančić je ocenila da je bitno uspostaviti novu dinamiku i ubrzati procese u okviru dijaloga. Ona međutim kaže da trenutno nema najavu kada bi moglo da dođe do sastanka na najvišem nivou u okviru dijaloga o normalizaciji između Beograda i Prištine. Žalbeno veće mehanizmu u Hagu najavilo je da će drugostepenu presudu u postupku protiv lidera radikala Vojislava Šešelja izreći 11. aprila. Prvostepenom presudom iz marta 2016. godine Vojislav Šešelj bio je oslobođen po svim tačkama optužnice, koja ga je teretila da je govorom mržnje podsticao i podržavao ratne zločine u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini tokom ratnih sukoba i proterivanja Hrvata iz Vojvodine. Na tu presudu žalilo se Haško tužilaštvo, a Šešelj je podneo pisani odgovor na žalbu. Predsednik Srpske radikalne stranke odbio je da prisustvuje žalbenoj sednici, a kako je najavio, neće ići u Hag ni povodom drugostepene presude. Žalbeno veće može presudu da potvrdi da je preinači ili da naloži novo suđenje. Šešelj se 2003. godine u februaru dobrovoljno predao Haškom tribunalu, u čijem pritvoru je bio gotovo 12 godina, do novembra 2014. godine. Slovački istraživački novinar i njegova devojka ubijeni su u mestu Velka Mača, istočno od prestonice Bratislave, a vlada je ponudila 1 milion evra za informacije koje bi pomogle u pronalaženju odgovornih za ubistvo. Tela 27-godišnjeg novinara Jana Kucijaka i njegove partnerke pronađene su sinoć u njihovoj kući, rekao je šef policije Tibor Gašpar. On je istakao da je ubistvo najverovatnije povezano sa njegovim istraživačkim aktivnostima. Slovački premijer Robert Fico rekao je da ako se sumnje potvrde, to će biti napad na slobodu medija i demokratiju u Slovačkoj bez presedana. Kucijak je radio za novinarski sajt aktualne.sk, a uglavnom se bavio pričama u vezi sa utajom poreza. Na teritoriji grada Novog Pazara sutra će biti dan žalosti. Zbog pogibije troje ljudi u saobraćajnoj nesreći, odlučilo je gradsko veće na vanrednoj sednici. Gradsko veće pozvalo je da svi programi u gradu budu prilagođeni danu žalosti.
U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros na magistralnom putu Novi Pazar-Raška poginule su tri osobe. Do nesreće je došlo kada je automobil novopazarskih registracija udario u autobus, a zatim sleteo sa puta. Živote su izgubila dva muškarca i žena koji su se nalazili u automobilu, dok je troje putnika iz autobusa lakše povređeno. Hrvatska i veliki deo Bosne i Hercegovine danas su okovane snegom, ledom i niskim temperaturama. Na mnogim putnim pravcima saobraćaj je otežan, a na nekima prekinut. Ledeni talas koji je dao snežne padavine i niske temperature izazvao je širom Evrope prekide u saobraćaju, zatvaranje škola, otkazivanje letova, a u Nemačkoj su najmanje 4 osobe povređene u saobraćajnim nezgodama. Novi rekord ove zime od minus 27 stepeni Celzijusovih zabeležen je na vrhu Cugspitz u Alpima u Nemačkoj. Saopštila danas Nemačka meteorološka služba, prenela je agencija AP. Do petka se u Srbiji očekuju ledeni dani, pri čemu će najniža temperatura biti od minus 12 do minus 7, a u četvrtak i do minus 17 stepeni, a najviša od minus 8 do minus 3 stepena, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Do kraja dana očekuje se povećanje visine snežnog pokrivača, u većem delu od 5 do 10 cm, na istoku oko 20 cm. U petak i ujutru u subotu kiša koja će se mestimično lediti na tlu. Sutra će biti oblačno sa snegom i veoma hladno, najniža temperatura od minus 12 do minus 6, najviša od minus 7 do minus 4 stepena. U Beogradu oblačno, povremeno sa snegom i veoma hladno, temperatura bez većeg kolebanja, oko minus 7 stepeni. Više o ovim i ostalim vestima iz zemlje, regiona i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.